Okupili smo se danas radi potpisivanja ugovora o finansiranju projekata nevladinih organizacija Udruženja građana iz budžeta grada Piruta za realizaciju lokalnog plana akcije za decu. Sa nama su danas predstavnici nevladinih organizacija Udruženja građana čiji su projekti podržani finansijskim sredstvima, kao i predstavnici lokalne samouprave. Raspisivanje javnih konkursa za finansiranje projekata za realizaciju lokalnog plana akcije za decu počelo još 2006. godine, eto da se podsjetimo. Iz budžeta grada podržavani su projekti svih ovih godina, čije su aktivnosti doprinosile realizaciji lokalnog plana akcije za decu. Cilj je pre svega da se uspešno implementira lokalni plan akcije za decu. Ovo je 13. godina kako se potpisuju ugovori o finansiranju projekata za realizaciju iz budžeta grada Piruta za realizaciju lokalnog plana akcije za decu na transparentan način. Na raspisanom javnom konkursu ove godine podneta je 31 prijava. Sredstva koja su opredeljena u budžetu su 2,5 miliona dinara i od ukupno 31 projekta 20 je finansijski podržano. Prioritet su pre svega za dodelu sredstava imali i projekti čiji ciljevi odgovaraju ciljevima iz dokumenta, dakle čijom realizacijom može da se prati napredak kroz indikatore koji stoje u samom dokumentu.